Poštovani gledaoci, dobar vam dan u vestima naše televizije za sredu 22. april. Ja sam Aleksandar Maksimović, a vi ćete od najvažnijih informacija danas za početak saznati. Brisel da pokaže da odlučni koraci Srbije nisu bili uzaludni, poručio predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. SNS-a Zorana Mihajlović izjavila je da nikada neće rušiti predsjednika Nikolića i premijera Vučića. Ministar ne nudi ništa novo. Sutra odluka o prekidu štrajka najavljuju sindikati prosvete. OVK preuzela odgovornost za upad u karaulu u Gošincu. Aktuelni sukob sa Rusijom potrajeće bar do 2024. predviđa nacrt revizije politike SAD-a prema Moskvi. Opšta bolnica u Valjevu do testa opterećenja kupljena od donacije. Trener košarkaškog kluba Metalac, Kić imenovan za selektora mlade košarkaške reprezentacije Srbije. Ovo su vesti marša. Srbija je dokazala da je apsolutno posvećena putu ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji i bilo bi dobro kada bi Brisel sada pokazao da odlučni koraci Srbije nisu bili uzaludni, tako što će uskoro otvoriti prva poglavlja, ocenio je danas predsjednik Srbije Tomislav Nikolić tokom razgovora sa ministrom spoljnih poslova Letonije Edgarskom Rinkevićsom. To bi ohrabrilo naše ljude, pokazalo im da nas Evropska unija želi u svom sastavu i približilo im cilj koji želimo da dostignemo. Normalnu, modernu državu i bolji život za sve naše građane, rekao je predsjednik Republike, saopštila je služba za saradnju s medijima. Ministar Rinkević se složio sa predsjednikom Srbije da bi bilo dobro da Brisel, kao neku vrstu gesta dobre volje, uskoro otvori prva poglavlja. Rinkević se je rekao da se nada da će se to desiti vrlo brzo jer je očigledan napredak koji je Srbija postigla u procesu reformi i izrazio žaljenje što to neće da se dogodi za vreme predstavljanja Letonije Evropskom unijom. Nikolić je rekao da na putu evrointegracija Srbija ima uslove koje druge države nisu imale i da će zbog toga verovatno biti uspešnija od pojedinih članica Evropske unije jer će se truditi da na najbolji način ispuni uslove iz 34 standardna poglavlja. Evropski komesar za susjedsku politiku i pregovore o proširenju Johannes Hahn imaće ozbiljnih poteškoća da savlada otpor Nemačke i drugih neodlučnih članica, da se Srbiji prije kraja godine da zeleno svetlo za otvaranje pregovaračkih poglavlja ocenjuju u Briselu. Komesar Hahn je nakon jučerašnjeg razgovora sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem rekao da se otvaranje poglavlja protivi grupa neodlučnih zemalja i obećao da će narednih nedelja pokušati da ih nagovori da promene stav. Iako Hahn nije naveo o kojim zemljama je reč, javna je tajna da je prva među njima Nemačka, a uz nju su stale Velika Britanija, Holandija i Belgija. Iako je Srbija potpuno ispunila uslove za otvaranje poglavlja 32 i ubrzano privodi kraju akcione planove za poglavlja 23 i 24, ove zemlje insistiraju da se prvo otvori poglavlje 35, koje je vezano za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. Problem je u tome što za otvaranje ovog poglavlja nisu jasno definisani kriterijumi, što je priznao i komesar Hahn rekavši da je to političko pitanje. Srbija više neće dobijati nove uslove iz Evropske unije za ulazak u Uniju jer je važan uslov bio da se poboljšaju odnosi sa Kosovom, izjavila je poslanica u Evropskom parlamentu Doris Pack. Međutim, ona je dodala da je realnost da u naredne 4 godine neće biti novog proširenja. Ministarka bez portfelja zadužena za evropske integracije Srbije Jadranka Joksimović ocenila je danas da je otvaranje poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom moguće u junu ako bude ostvaren napredak u poglavlju 35 koje se tiče odnosa sa Kosovom. U naredne 4 godine neće biti novog pridruživanja jer zemlje kandidati nisu na nivou za ulazak u Evropsku uniju. Svaka zemlja je na svom nivou, a isto vreme svaka od njih drži svoju sudbinu u svojim rukama. Ne možemo mi za njih uraditi posao, već njihovi političari, kazala je Doris Pack, koja je i izvestiteljka Evropskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu na predavanju u Novom Sadu. Ona je rekla da mediji i neki političari u Srbiji govore o novim uslovima za otvaranje pregovora, ali da to nije istina. Evropska unija je imala najvažniji uslov, a to je da se uspostave dobri odnosi sa Kosovom i Prištinom. To je učinjeno i to je sada to nema više uslova. Dačićeva izjava o novim uslovima Nemačke nije istina, jer su svi uslovi poznati od početka, kazala je Doris Pack.
I direktor Vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je danas da ne postoje novi uslovi koji bi se odnosili na normalizaciju odnosa sa Prištinom i naglasio da očekuje otvaranje prvih pregovaračkih poglavlja sa Evropskom unijom u junu ili septembru. Nemamo novih i dodatnih obaveza kada je reč o normalizaciji odnosa u odnosu na one koje su već dogovorene. Dakle, sve ono što je već dogovoreno do sada i ono čemu je razgovarano, do sada ostaje i u buduće, rekao je Đurić u vladi Srbije, gde je predstavio izveštaje o napretku dijaloga Beograda i Prištine za proteklih 6 meseci. Đurić je naglasio da su priče o listi sa 11 novih uslova medijske spekulacije i da je ona sastavljena na osnovu glasina. On je kazao da postoje država članica Evropske unije koje su imale određena očekivanja kada je reč o normalizaciji odnosa sa Prištinom, ali da je Beograd tu jasno i nedvosmisleno poručio da je ispunio sve obaveze i da isto to očekuje od druge strane. Mi se nedvosmisleno nadamo i očekujemo da sve ono što je Srbija preduzela na sprovođenju Briselskog sporazuma, ali i mnogo više od toga na unutrašnjim reformama, da to bude priznato, verifikovano i da u junu ili septembru budu otvorena prva poglavlja, ocenio je Đurić. Albanski premijer Edi Rama izjavio je da je njegova izjava o ujedinjenju Albanije i Kosova izvučena iz konteksta i naglasio da odnosi između Albanije i Srbije nikada nisu bili bolji. Rama je u intervju za Al Jazeera Balkans, koji prenosi agencija ATA, rekao da moramo razumeti proces integracija kao jedinstveni instrument za modernizaciju naše stvarnosti i istovremeno se približiti jedni drugima u velikoj ujedinjenoj evropskoj porodici. On je u Briselu rekao da zemlje Zapadnog Balkana razgovaraju o zajedničkom ulaganju u razvoj infrastrukturne mreže, što je proboj kakav se ranije nije mogao zamisliti. Rama je također izrazio uverenje da je Albanija spremna za otvaranje pristupnih pregovora, dodajući da je ovo vrlo specifično vreme za Evropu i da odluka nije samo tehnička, već i politička. A sem evropskih i ostale dnevne teme, potpredsjednica Srpske napredne stranke Zorana Mihajlović izjavila je danas da nikada nije i nikada neće rušiti predsjednika Tomislava Nikolića i premijera Aleksandra Vučića, a da o optužbama koje su je proteklih dana upućene povodom izveštaja o razlozima vraćanja Falcona 50 sa leta za Rim treba razgovarati sa stranačkim organima. Mihajlović je novinarima u Privrednoj komori Srbije rekla da u prethodna 2 dana nije davala nikakve izjave o tom incidentu izvan onoga što je, kako je rekla, njen posao kao ministra građevine, saobraćaja i infrastrukture. Potpredsjednica SNS-a i vlade Srbije je rekla da poštuje odluke svoje stranke i da ako o tome treba da se priča, onda to treba činiti na stranačkim organima. Podsjetila je i da je upravo ona na jednoj od poslednjih sednica stranačkog predsjedništva bila za to da se ne priča u javnosti o odnosima između članova stranke. Moj posao je bio da obezbedim uslove da se sačini izveštaj i da Srbija sazna zašto se Falcon vratio. Ja sam moj posao uradila, direktor civilnog vazduhoplovstva kao regulatorno telo je također svoj posao uradio i izveštaj dat, rekla je Mihajlović. Poverenik za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Rodoljub Šabić izjavio je danas da Ministarstvo unutrašnjih poslova treba da objavi sve podatke o pištolju kojim je pre 22 godine prijatelj ombudsmana Saše Jankovića izvršio samoubistvo. U ovom trenutku imamo situaciju u kojoj je usled kampanje nekih medija zasnovanih na tvrdnjama o nelegalnom pištolju Saše Jankovića dovedeno u pitanje i lični dignitet Jankovića, ali pre njega i važne institucije zaštitnika građana, rekao je Šabić agenciji Beta. Zbog toga je bitno da se cela ova mučna i štetna priča što pre okonča, naveo je povereniku u pisanom odgovoru. Po njegovim rečima, bitno je da MUP objavi sve podatke o vlasništvu pištolja, jer po službenoj dužnosti vodi evidenciju o tome. Mislim da je u ovom trenutku već deplasirano govoriti o povredi prava na privatnost Saše Jankovića ili bilo koga drugog, budući da je stvar otišla predaleko, ocenio je Šabić. Šef srpske diplomatije i predsjedavajući OEBS-a Ivica Dačić rekao je da ombudsman Saša Janković nije jedini protiv koga se vodila negativna kampanja. Kako je rekao, i on je sam bio jedan od tih, ali nije video toliku zabrinutost u javnosti. Bio sam premijer kada se protiv mene vodila negativna kampanja. Nemojte da se setimo toga kada dođe to pred vašu kapiju, rekao je Dačić. Načelnik Generalštaba Vojske Srbije Ljubiša Diković kaže da do spasilačke akcije helikoptera Mi-17, koji je pao kod Surčina, nije trebalo da dođe bez njegovog znanja. Diković ipak naglašava da je namera da se spase beba bila nesporno ispravna.
General Diković je u intervju za večernje novosti rekao da izuzetno poštuje pilotski poziv i da bi sigurno poslušao struku. Smrt posade i bebe i danas mu podjednako teško padaju i zbog toga osjeća ličnu odgovornost. A koliko je ko odgovoran, kako ističe, utvrdit će nadležni organi. Uniformu nosim od 14. godine. Na svakoj od mnogih dužnosti koje sam obavljao uvek sam osjećao odgovornost ne samo za svoje, nego i za postupke potčinjenih. Nije to krivična, materijalna, niti moralna odgovornost. To je odgovornost komandanta za svoju jedinicu i stanje u njoj. Ne očekujem da svako to razume, ali siguran sam da će oni koji shvataju vojsku razumeti odgovornost koju osjećam, kaže Diković. Na konstataciju lista da se izbor mesta sletanja pokazao kao ključan za tragičan ishod i na pitanje ko je odlučio da helikopter sleti na aerodrom Nikola Tesla, Diković je rekao da je to, sudeći prema izveštaju Komisije za osnovno ispitivanje udesa helikoptera, bila kontrola leta. Da li im je neko to sugerisao ili nametnuo, ne znam. To bi trebalo da pokaže istraga koju ne sprovodi vojska, dodaje Diković. Ministar prosvete Srđan Verbić na današnjoj zajedničkoj sednici glavnih odbora dva prosvetna sindikata koja su još u štrajku nije ponudio ništa novo, već je ponovio ono što smo već odbili, izjavio je Tanjugu potpredsednik sindikata radnika u prosveti Srbije Miodrag Sokić. Kako je rekao Sokić, ministar je ponovio da želi da sarađuje sa sindikatima, ali u budžetu nema dovoljno novca za izuzimanje prosvetara od smanjenja plate. Sokić je dodao da će taj sindikat sutra održati sednicu predsjedništva na kojoj će biti doneta odluka o eventualnom prekidu štrajka, ali da za sada ne može da pretpostavi kakva će to odluka biti. Sednica glavnog odbora Unije sindikata prosvetnih radnika, koji je također u štrajku, trenutno je u toku. Štrajk dva sindikata s kraćenjem časova na 30 minuta traje od 17. novembra prošle godine. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poručio je stranim investitorima da mogu da računaju na podršku države i lokalnih samouprava, kao i da očekuje da povećaju broj zaposlenih. Kako je preneo Tanjug, Vučić je u Subotici obišao novi proizvodni pogon austrijske kompanije Swarovski i kompaniju Siemens, a u obraćanju novinarima rekao je da je srećan što su strane kompanije zadovoljne uslovima poslovanja u Srbiji. Očekujemo da i dalje povećavaju broj zaposlenih u našoj zemlji, a na podršku vlade Srbije, državnih organa i lokalnih samouprava uvek mogu da računaju, rekao je Vučić. Dodao je i da je veoma važno što su radnici zadovoljni primanjima i uslovima na radu, navodeći da tamo gde ima rada i discipline ima i rada i uspeha. Izvršni potpredsednik za industrijske aplikacije kompanije Siemens, Mark Wucherer, rekao je da se u pogonu u Subotici prave proizvodi za zelene tehnologije koje su trend u svetu. Činjenica da proizvodimo generatore za vetrenjače znači da ćemo nastaviti sa uspešnom proizvodnjom u fabrici u Subotici, rekao je Wucherer. Vučić je ranije danas obišao i novi proizvodni pogon kompanije Swarovski, čija izgradnja je počela u martu prošle godine. Tokom obilaska postrojenja koje će, kako je najavio zamenik predsednika koncerna Swarovski, biti zvanično otvoreno na jesen. Iznete su pohvale na račun građevinskih preduzeća iz Srbije koja su radila na izgradnji tog kompleksa u privrednoj zoni u Subotici. Potpredsednik vlade i ministar državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički izjavila je danas da je zadovoljna urađenim u prvoj godini rada vlade i ocenila da su izgrađeni vrlo važni temelji za promene. Mi 15 godina čekamo na to da se ovakva jedna godina uloži u temeljne pripreme i stvorili smo tu osnovu, rekla je Udovički u izjavi novinarima u Kragujevcu. Ona je navela da je donet zakon o inspekcijskom nadzoru, da je zahvaljujući Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave obezbeđena srednjoročna sektorska budžetska pomoć Evropske unije u iznosu od 80 miliona evra namenjenih reformi javne uprave za period od 2016. do 2018. kao i da je pripremljen nacrt zakona o platama. Zakon o inspekcijskom nadzoru je ključan i zakon čije će sprovođenje biti veliki izazov, ali smo ga doneli uz saglasnost i razumevanje svih, rekla Udovički. Ona je ocenila da će taj zakon doprineti reformi rada, uprave, kao i da će, kako je rekla, građani i privreda njegovu punu primjenu osjetiti za 3 godine. Udovički istakla da će, zahvaljujući tom zakonu, za 3 meseca nestati izgovor da nisu nadležni za neregistrovane subjekte i dodala da je to apsurd nasleđen iz bivše Jugoslavije.
Grupa od 40 naoružanih osoba koje su desetak sati držale u karauli Gošince nestala je bez traga. Policija se povukla. Albanski zvaničnici bojkotovali su hitan sastanak kod predsjednika Đorđa Ivanova, dok Ahmetijeva partija tvrdi da Ivanov nije legitiman predsjednik Makedonije. Makedonski državni vrh osudio incident koji se u noći između ponedeljka i utorka dogodio na severnoj granici te države, kada je 40 naoružanih maskiranih osoba, najvjerovatnije Albanaca, zaposelo karaulu u selu Gošince na severnoj granici Makedonije. Državni vrh je istovremeno pozvao na odgovorno ponašanje svih društvenih faktora, kao i da se ne dozvoli zloupotreba nastale situacije u bilo kom slučaju. Kako je saopštio kabinet predsjednika Đorđa Ivanova, na sastanku vrha makedonske vlasti je konstatovano da nadležne institucije preduzimaju sve neophodne mere i aktivnosti za rasvetljavanje tog slučaja, pronalaženje počinilaca i njihovo sankcionisanje. Izvesni komandant Vljamuri je u ime OVK preuzeo odgovornost za upad u karaulu u selu Gošince na severu Makedonije i prebijanje trojice od četvorice policajaca u noći između ponedeljka i utorka, objavio je makedonski portal Press S24. Vljamuri se obratio makedonskim medijima sa opštenjem u kojem kaže da su diskriminacija i represija nad Albancima u Makedoniji postali neizdrživi, te da dekadencija, politička nestabilnost, ekonomska i privredna diskriminacija kao i socijalni razvoj traži ponovno buđenje OVK. Fljamuri istovremeno poziva sve službenike, posebno Albance, da odmah obuku uniforme i da se priključe ustanku. Aktualni sukob sa Rusijom potrajeće bar do 2024. i uključivaće diplomatski i ekonomski rat iscrpljivanjem, predviđa nacrt revizije politike Sjedinjenih Američkih Država prema Moskvi. Dokument o preispitivanju politike prema Rusiji priprema Celeste Volander, specijalni pomoćnik predsjednika Baracka Obame i zvaničnik Saveta za nacionalnu bezbednost zadužen za Rusiju i Euroaziju, preneo je Tanjuk. Russia Today prenosi navode italijanskog lista Stampa, koji navodi da je plan akcije prosleđen vladama evropskih zemalja kako bi mogle da usklade svoje delovanje. U dokumentu se navodi da američke diplomate smatraju da je Rusija promijenila svoj položaj posle kolapsa Sovjetskog saveza i da sada pokušava silom da brani svoje nacionalne interese. Promjena je personifikovana kroz predsjednika Vladimira Putina, koji će ostati na vlasti bar do 2024. godine. Promjene su postale očigledne razvojem konflikta u Ukrajini, ali su se proširile od 2008. godine, kada je Rusija vojskom napala Gruziju zbog Južne Osetije, navodi se iz Vašingtona. Stampa navodi da je Vašington rešen da utiče na Rusiju sankcijama i pritiscima, dok njenu okolinu pomaže u ekonomskom smislu. Aktualne situacije nisu toliko usmerene na rusku ekonomiju koliko na pretnju da bi mogle da budu pojačane, piše Stampa. Bio je to pregled vesti zemlje, sveta i regiona u nastavku i ove gradske informacije. Posle dužeg vremena, opšta bolnica u Valjevu ponovo može da vrši test opterećenja srca. Gradsko veće usvojilo predlog odluke o izvođenju radova na zaštiti Valjeva od voda reke Kolubare. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista.
prijavi se na 060-1313-939 i www.bkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 6477 436 060 6477 470 014 3522 991. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Opšta bolnica u Valjevu najzad može da vrši test opterećenja srca jer je ovaj dugo čekani dijagnostički aparat stigao u najveću zdravstvenu ustanovu u Valjevu. Aparat je kupljen sredstvima prikupljenim u humanitarnoj akciji koju je pokrenula novinarka Radija Patak uz pomoći direktora gradske direkcije Dragana Jeremića. Svi bolesnici koji su do sada radili test opterećenja u privatnim klinikama sada ovu dijagnostičku proceduru ponovo mogu obaviti u opštoj bolnici. Naime, 1.600.000 dinara koliko je koštao nov aparat prikupljena su u humanitarnoj akciji koju je organizovala novinarka Slađana Stevanović i bolnici je isporučen aparat za test opterećenja. 1.600.000 dinara i mogu slobodno da kažem da je on poklon privrede Valjeva, građanima Valjeva i žiteljima Kolubarskog okruga, zato što je privreda dala najveći deo novca. Među donatorima, najveći donator je zapravo Valjevska pivara koja je donirala četvrtinu potrebne sume novca za kupovinu ovog testa opterećenja srca. Tu su među većim donatorima Greda, zatim Europrom, Gorenje, Samedi, odbornici Skupštine grada. Potrebna je i pomoć upravo ovakvih pojedinaca i ovakvih firmi koji su ovo prepoznali i zato im se ja zahvaljujem. A mi kao menadžment bolnice ćemo se u svakom slučaju truditi da taj dijagnostički centar u stvari kompletiramo i pored velikih problema koje imamo i ekonomske situacije koje imamo u društvu. Hvala vam još jednom i nadam se da će ova akcija biti samo početak i da ćemo nastaviti ovakvu uspješnu saradnju. Test opterećenja srca u kardiološkoj ambulanti u Valjevu dnevno uradi od 8 do 10 pacijenata. Akcija prikupljanja sredstava za nabavku aparata za test opterećenja otvorila je mogućnost za popravku mamografa koji zbog kvara nije u funkciji od avgusta prošle godine. Kada smo najavili ovu akciju testa opterećenja srca, rekli smo da ćemo se potruditi da obezbedimo novac za popravku mamografa u Valjevskoj bolnici koji ne radi od avgusta prošle godine. Taj zadatak nam je bio veoma lak. A bio je lak zato što bukvalno su se otvorila prva vrata na koja smo pokucali. To su vrata holding kompanije Krušik i oni su odlučili da opredele oko 40.000 eura, tačnije 4,5 miliona dinara za popravku mamografa i hvala im na tome. Direktor holding kompanije Krušik kaže da ga raduje činjenica da posle dužeg vremena ova kompanija ponovo može da pomogne lokalnoj samoupravi. Mi kao društveno odgovorna kompanija trudimo se da pomognemo koliko god možemo. Opredelili smo se ovog puta za ulaganje u zdravstvo i za stavljanje funkciju mamografa. Nadamo se da će taj aparat spasiti mnogo života i to je, da kažemo, naše najveće zadovoljstvo. Aparat za test opterećenja u opštoj bolnici u Valjevu nije radio od maja prošle godine, a pacijenti su bili primorani da ovu dijagnostiku urade u privatnim ordinacijama po ceni od 4.000 dinara ili u državnim klinikama u Beogradu.
A na današnjoj sjednici Gradskog veća usvojen je predlog odluke o izvođenju radova na zaštiti Valjeva od velikih voda reke Kolubare i pritoke Obnice i Jablanice. Otuđenje zgrade Doma vojske i autokampa Breza na Divčibarama iz javne svojine grada Valjeva planira se u okviru politike da se objekti, zemljišta i sva ostala imovina kojom grad raspolaže, a koja nisu u funkciji od koje nema nikakve koristi, ponude na prodaju, dok će sredstva koja se prikupe od te prodaje biti usmjerena na izgradnju nekog od kapitalnih objekata u gradu. Izvođenje hitnih radova za zaštitu Valjeva od velikih voda, reke Kolubare i pritoka Obnice i Jablanice je projekat od velikog značaja za Valjevo i fizički i finansijski, a naročito je značajan za zaštitu celokupnog područja, rekao je Žarko Kovač, zamenik gradonačelnika na sednici Gradskog veća koja je danas održana. Članovi Gradskog veća su usvojili predlog odluke o izvođenju ovih radova kao i zaključak o prihvatanju sporazuma o zajedničkom izvršenju hitnih radova za zaštitu Valjeva od poplava. Pred članovima veća danas se našla i odluka o obrazovanju robnih rezervi koja je usklađena sa postojećom u okviru transformacije Direkcije za robne rezerve i poljoprivredu. Načelnik Gradske uprave za lokalni razvoj, privredu, urbanizam i komunalne poslove Aleksandar Vujić Subotić je rekao da je cilj da se ova direkcija dovede u status pravnog lica koje će biti ugašeno kako bi bilo preuzeto od strane Gradske uprave tokom ove godine. Otuđenje zgrade Doma vojske i autokampa Breza na Divčibarama iz javne svojine grada Valjeva planira se u okviru politike da se objekti zemljišta i sva ostala imovina kojom grad raspolaže, a koja nisu u funkciji i od koje nema nikakve koristi, ponude na prodaju. A sredstva koja se prikupe od te prodaje će biti usmerena na izgradnju nekog od kapitalnih objekata u gradu. S obzirom na to da se radi o značajnim objektima, posebno o zgradi Doma vojske koji je grad kupio od Vojske Srbije, a potom je rekonstruisao o spoljašnjost zgrade, prodaji ovih objekata će se pristupiti sa naročitom pažnjom. Tekst konkursa će biti usvojen na Gradskom veću i bit će određeno kakva može biti namena Doma vojske. Slično je i sa kampom Breza, jer na Divčibarama je potrebno uraditi centralni deo turističkog mesta, obrazložio je Žarko Kovač. Plaćanja naknade za zaštitu i unapređenje životne sredine biće oslobođeni građani koji žive u neposrednoj blizini deponije nakon saglasnosti Ministarstva finansija. Nakon završetka radova na postavljanju i dobijanju svih potrebnih dozvola, ustanovi za fizičku kulturu Varis je preneto pravo upravljanja na dograđenom bazenu Balonu u Sportsko-rekreativnom centru Petnica. Na današnjoj sednici je usvojen operativni plan odbrane od poplava za vode drugog reda grada Valjeva za 2015. godinu. Grad Valjevo namerava da osnuje novo javno preduzeće Agrorazvoj Valjevske doline, koje će se baviti upravljanjem u oblasti pijaca, poljoprivrede i poljoprivrednog zemljišta, šuma i šumskog zemljišta. Prihvaćen je predlog Zavoda za urbanizam i komunalne delatnosti Srbije za prijavu na programu unapređenja javne rasvete u Srbiji pokretanjem projekta javno-privatnog partnerstva. Gradovima u Srbiji je ponuđeno da kroz ovaj novi koncept pređu na korišćenje novih tehnologija prelaskom na LED rasvetu kako bi se ostvarile veće uštede u potrošnji električne energije i modernizovao sistem javne rasvete. Vladimir Đokić imenovan je za trenera mlade košarkaške reprezentacije Srbije. Dušan Borković najavio je povlačenje iz svetskog šampionata Touring automobila. Fudbaleri Barcelone i Bajerna prvi su polufinalisti Lige šampiona, a košarkaši Fenerbahčeja prvi put su se plasirali na Final Four Eurolige. Trener Valjevskog Metalca Vladimir Đokić imenovan je za selektora mlade košarkaške reprezentacije Srbije, odlučeno je na sednici Upravnog odbora Košarkaškog saveza Srbije. On je ove godine sjajno predvodio Metalac i na debiju u ABA ligi zauzeo 6. mesto na tabeli koje donosi učešće u Evrokupu. On će na klupi mlade selekcije zameniti Dejana Mijatovića. Najbolji srpski automobilista Dušan Borković objavio je danas na svom Twitter profilu da se povlači iz svjetskog šampionata Touring automobila. Detalji će se saznati na vanrednoj konferenciji za medije u petak, ali se zna da je u pitanju tehnički problem sa automobilom, zbog koje nije konkurentan i zbog čega se povukao sa prethodne trke u Maroku. Borković je prošle sezone debitovao u šampionatu i sezonu završio na 14. mestu.
Ekipe Barcelona i Bayerna prvi su polufinaliste UEFA Liga šampiona za sezonu 2014-2015. Katalonci su savladali Paris Saint-Germain sa 2-0 u revanšu, te su sa ukupno 5-1 prošli jednog od favorita takmičenja. Oba gola postigao je Brazilac Neymar. S druge strane, Bayern je deklasirao Porto sa 6-1, čime je nadoknadio poraz od 3-1 pre 7 dana. Druga dva revanša četvrtfinala igraju se večeras. Real dočekuje Atletico posle 0-0, dok Juventus gostuje u Monaku posle minimalne pobjede u Torinu. Žreb polufinalnih parova je u petak u sedištu UEFA Unionu. Košarkaši Fenerbahčeja prvi put u 102 godine dugoj istoriji kluba plasirali su se na Final Four Evrolige. Tim Željko Obradovića pobjedio je branioca titule Makabi sa 3-0 u seriji dramatičnom pobjedom u Tel Avivu sa 75-74 posle produžetaka. Željko Obradović će na svom 14. Final Fouru u karijeri boriti se za 9. titulu prvaka Evrope. Final Four se održava u Madridu od 15. do 17. maja. Sveže, ali vedro jutro, sutra najavljuje sunčan i topao dan. Povećanje oblačnosti očekuje se tokom večeri, a nestabilno sa pljuskovima bit će u petak. I narednih dana zadržat će se relativno toplo vreme sa temperaturama preko 20 stepeni Celzijusa. Gledamo i detaljnije u vremensku prognozu. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u četvrtak očekuje vedro i sveže jutro u kotlinama i dolinama sa maglom. Tokom dana sunčano i toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 3 do 7 stepeni, maksimalna dnevna od 17 do 23 stepena Celzijusa. Uveče i u toku noći na zapadu i severozapadu povećanje oblačnosti. U petak promenljivo oblačno, toplo i nestabilno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljevinom, uglavnom posle podne i uveče. U subotu pretežno sunčano, jedino se tokom jutra u centralnim, istočnim i jugoistočnim predelima očekuje promenljivo oblačno. U nedelju i ponedeljak ponovo oblačno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljevinom. Maksimalna temperatura narednih dana od 17 do 25 stepeni Celzijusovih. Podsećanje na najvažnije informacije dana i na kraju ovih vesti. Brisel treba da pokaže da odlučni koraci Srbije nisu bili uzaludni, poručio predsjednik Tomislav Nikolić. Potpredsjednica naprednjaka Zorana Mihajlović izjavila da nikada neće rušiti predsjednika Nikolića i premijera Vučića. Ministar ne nudi ništa novo, sutra odluka o prekidu štrajka, najavljuju sindikati prosvete. OVK preuzela odgovornost za upad u karaulu u Gošincu. Aktualni sukob sa Rusijom potrajeće bar do 2024. predviđa nacrt revizije politike SAD-a prema Moskvi. Opšta bolnica u Valjevu, test opterećenja kupljen sredstvima od donacije. Predlog odluke o izvođenju radova na zaštiti Valjeva od velikih voda reke Kolubare. Trener košarkaškog kluba Metalac Vladimir Đokić imenovan za selektora mlade košarkaške reprezentacije Srbije. Sutra jutro vedro i sveže, tokom dana sunčano i toplo, uveče povećanje oblačnosti. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u pregledu dešavanja koja su u zemlji, svetu i našem regionu obeležila ovaj 22. april. Ja sam Aleksandar Maksimović i u ime naše informativne redakcije želim vam prijatno veče uz program Televizije Maše.